Poštovani gledatelji, sada je na redu naša stalna rubrika Minute BH Telekoma. Povodom 5. septembra, dana kompanije, BH Telekom u suradnji s općinom Novo Sarajevo organizirao je krajem sedmice porodični dan BH Telekoma, a prvi dan vikenda u subotu koncert Amela Ćurića. Ovogodišnja manifestacija, održana na Vilsu, obilježena je radošću i primjetno većim odzivom nego prethodnih godina. Porodični dan BH Telekoma, jubilarno 10. veliko porodično druženje, ima za cilj pružiti građanima zabavu, edukaciju, rekreaciju i upoznavanje sa brojnim uslugama BH Telekoma. Bila je to prilika da roditelji sa djecom provedu zabavan dan, družeći se sa simpatičnim domaćinom Marijom Drmaćem, klovnovima, mađioničarima, te učestvovanjem u brojnim sportskim disciplinama. Najmlađi su imali priliku družiti se i sa zlatnim kadetima košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine, dugogodišnjim partnerima i prijateljima kompanije BH Telekom. BH Telekom kao društveno najodgovornija kompanija u Bosni i Hercegovini podržava između ostalog i sport. Činjenica je da u ovom trenutku ne postoji reprezentacija Bosne i Hercegovine koje BH Telekom nije sponzor. Mi smo ponosni na naše sportiste, na naše kadete u košarci, na našeg Amela Tuku, na našeg Džumhura, na naše odbojkaše u sjedećoj odbojci i sve sportiste, pojedince i kolektive koji pronose ime države Bosne i Hercegovine i ostvaruju rezultate. Ponosni smo na činjenicu da smo jedna velika porodica. Na ovom velikom porodičnom druženju prisutno je pozdravio i načelnik općine Novo Sarajevo. Samim tim što se Telekom kao jedna veoma ozbiljna društveno odgovorna firma uključila zajedno sa nama u organizaciju i manifestacija je dobila na kvalitetu, dobila je na značaju i dobila je na obimnosti. To je ono znači što smo u stvari želili da postignemo. Želili smo da napravimo jedan program kojim ćemo privući naše sugrađane i kroz koji ćemo svakome omogućiti da nađe nešto interesantno, dobro i lijepo za sebe. I evo mislim da broj posjetilaca koji iz godine u godinu raste na ovoj manifestaciji nam pokazuje da smo zaista bili u pravu i da manifestacija ima svoj smisao i zato istrajavamo evo svake godine na njenoj organizaciji. Ovaj događaj je primjer koji uistinu treba slijediti, kao priliku da se u životu uvedu još pozitivnije orijentacije. Uz novu uslugu BH Telekoma brzo i jednostavno zamijenite vaše papirnate račune elektronskim, te ih primajte na vašu e-mail adresu. Ovaj račun je uvijek dostupan i lako ga je arhivirati na računaru. BH Telekom e-račun možete aktivirati besplatno i vrlo jednostavno, podnošenjem online obrasca na bhtelecom.ba, pozivom na besplatne brojeve kontakt centra 1444 i 1322 i na najbližem prodajnom mjestu BH Telekoma. Jedna od brojnih prednosti BH Telekom e-računa je i da, logirajući se na korisnički portal, korisnici imaju mogućnost uvida u potrošnju, odnosno stanje svog pretplatničkog računa. Iskoristite prednosti brže i sigurnije dostave računa i aktivirajte svoj BH Telekom e-račun. Uz to, korištenjem e-računa dajete svoj doprinos globalnom pokretu zaštite životne sredine. Dajemo više BH Telekom.